Poštovani gledalci, pratite Globus televizije. Plus na samom početku najvažnije vesti. Završeni radovi na asfaltiranju puta kroz naseljeno mesto Cerova. U Kruševcu povećan broj zainteresovanih za vakcinaciju. Završena 18. muzička manifestacija Stanislav Binički. U četvrtak sunčano i veoma toplo, maksimalna dnevna temperatura 37 stepeni. U sklopu redovnih aktivnosti gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović sa saradnicima obišla je završetak radova na asfaltiranju puta kroz naseljeno mesto Cerova. Put koji spaja sela Gari i Cerova sa regionalnim putem Kruševac-Aleksandrovac asfaltiran je u dužini od 1200 metara. Sredstva je kroz program saradnje javnog preduzeća Putevi Srbije i lokalnih samouprava obezbedilo ovo republičko preduzeće, a radove su izvodile ekipe kruševačke putarske firme Kruševac Put. Istako je ovom prilikom Aleksandar Jovanović, zamenik gradonačelnice. Na samih radova je 17,5 miliona dinara. Inače, ovaj put je bio u jako lošem stanju. Bio je pod zemljanim zastorom, sada je urađen nova asfaltna konstrukcija, urađeni su odvodni kanali, uradit će se bankine, tako da ja bih iskoristio ovu priliku i da apelujem na meštane da održavaju kanale ispred svojih kuća, domaćinstava, kako ne bi dolazili u situaciju da se ti kanali zapuše i da onda vode prave probleme i uništavaju asfalt. Inače, ovo je drugi putni pravac koji smo ove godine asfaltirali u ovoj mesnoj zajednici. Očekuje nas asfaltiranje još jednog puta Gari do groblja, nekih 600 metara. Slavoljub Milosavljević, meštanin naseljenog mesta Cerova, kao i Zoran Milutinović, predsednik Saveta mesne zajednice Gari i Cerova, kažu da asfaltiranje puta dosta znači. Put prevashodno mnogo znači meštanima okolo od Aleksandrovca pa dole prema Kruševcu, a neposredno za razvoj naseljenog mesta Cerove je nešto što je došlo u ovo vreme, stvarno je veoma bitno za nas. Ovaj put je bio, ajde da kažemo, od posle rata pa dovde u katastrofalnom stanju. Može da se vidi na YouTube kanalima šta je to i kako je. I on je, konačno smo doživjeli da on bude onakav kakav treba u ovim modernim vremenima. Put ima daleko veći značaj od ljudi koji su ispomenuli ovde potrebu puta, pa sam htio da kažem da je on dugo bio u jednom stvarno lošem stanju, tako da nije bilo dovoljno održavati. Čak se materijalno dosta ulagalo u njemu, dok se put se ravno, pošljunčavao, kanali, odvodne cevi, sve je to materijalno koštalo ovaj grad Kruševac u održavanju. Po pomenutom planskom dokumentu, u toku su radovi na asfaltiranju i puteva u Kobilju i deonica Lovci-Kosa, a priprema se asfaltiranje u mestu Veliko Golovode. Novo prikupljanje podataka o poljoprivredi sledi za dve godine, preciznije u drugoj polovini 2023. godine, kada prema usvojenom predlogu zakona o popisu poljoprivrede popisivači krenu na teren. Popisom poljoprivrede koji je planiran za 2023. godinu će biti obuhvaćena sva porodična poljoprivredna gazdinstva, gazdinstva preduzetnika i pravnih lica, a neće biti obuhvaćena domaćinstva sa sopstvenom poljoprivrednom proizvodnjom koja nije namenjena tržištu, kao i domaćinstva, privredna društva i preduzetnici koji ne obavljaju poljoprivrednu proizvodnju. Prikupljaće se podaci o gazdinstvu, lokaciji, zemljišnom fondu, kvalitetu i nameni zemljišta, površinama pod usevima, površinama voćnjaka i vinograda, navodnjavanju i upotrebi đubriva, broju stoke, broju ostalih životinja i košnica pčela, organskoj poljoprivrednoj proizvodnji, poljoprivrednim objektima, poljoprivrednoj mehanizaciji i opremi, radnoj snazi i drugim aktivnostima gazdinstva. Kako je saopšteno, na ovom poslu će biti angažovano oko 3.500 popisivača koji imaju znanje o poljoprivredi, a gazdinstva će imati mogućnost samoanketiranja putem upitnika na internetu. Podaci dobijeni popisom omogućit će pregled stanja poljoprivrede na republičkom nivou i na lokalnom nivou gazdinstva, izradu strateških ciljeva Srbije u toj delatnosti. Muzika.
Na teritoriji grada Kruševca vakcinacija protiv koronavirusa sprovodi se u zgradi dijagnostičkog centra svakog radnog dana od 7 do 18 sati. Prema rečima doktorke Dragane Starinac Kruševačkog doma zdravlja, poslednjih nekoliko dana povećan je broj zainteresovanih za vakcinaciju. Na dnevnom nivou vakcinu primi oko 100 kruševljana. Moram da kažem da je interesovanje naših sugrađana poslednjih nekoliko dana veće. Imamo uglavnom preko 100 prvih doza svakog dana, plus revakcinacije. Imamo dosta mladih koji žele da prime vakcinu, uglavnom su to studenti koji koriste sad ovo vreme kad nemaju predavanja. Takođe imamo ljude koji žive u inostranstvu, pa su sada ovde u Srbiji, pa takođe koriste priliku da se vakcinišu. Naše radno vreme je od 7 do 18 sati svakog dana. Mogu da dođu svi bez prijavljivanja. Na raspolaganju su Pfizer i Sinopharm vakcine. S tim što Pfizer vakcinu dajemo samo u prepodnevnim časovima zbog nekih specifičnosti vezanih za nju, a kineska vakcina može da se primi do 18 časova svakog dana. Takođe imamo i ruske vakcine i AstraZeneca vakcina, ali za njih je potrebno prijavljivanje preko e-uprave i ljudi koji su opredeli za nju treba da sačekaju da dobiju poziv od e-uprave. Da bismo koronavirus držali pod kontrolom, neophodno je poštovati sve preventivne mere i odazvati se vakcinaciji, savetuju nadležni. U naseljenom mestu Jasika sinoć je održano centralno i završno veče 18. muzičke manifestacije Stanislav Binički. Tom prilikom otvorena je izložba radova nastalih na likovnoj koloni, izvedena prva srpska opera na Uranku u produkciji muzičko-opersko-teatarske organizacije iz Beograda. Otvaranjem izložbe radova nastalih na likovnoj koloniji, polaganjem cveća na spomen ploču Stanislava Biničkog i izvođenjem prve srpske opere na Uranku, završena je ovogodišnja muzička manifestacija Stanislav Binički. Muzička manifestacija Stanislav Binički organizuje se u rodnom mestu znamenitog kompozitora, dirigenta, istaknutog radnika za ono vreme koji je rođen 27. jula 1872. godine u Jasici, u zgradi gde se sada nalazi osnovna škola. 18. po redu manifestacija počela je 25. jula 17. likovnom kolonijom na kojoj učešće uzelo 23 umetnika. Večeras ćemo biti u prilici da pogledamo novu postavku opere na Uranku koju je komponovao Stanislav Binički, a libreto je napisao Branislav Nušić, ovom prilikom u produkciji muzičko-opersko-teatarske organizacije iz Beograda. Jako smo ponosni što ovu muzičku manifestaciju po 18. put organizujemo u našoj školi, kao i na činjenicu što se nalazimo na mestu gde je rođen jedan veliki srpski kompozitor. Istakao je ovom prilikom direktor osnovne škole Stanislav Binički Ivan Pelajić. Ponosni smo na to jer se nalazimo upravo na tom mestu gde jeste Stanislav Binički rođen, gde jeste napravio prve korake. I mnogi kažu da je upravo ovaj ovde mentalitet ovih ljudi ostavio veliki trag na njegovim delima. Jer njegova dela jesu razigrana i kažu da su iz naroda. Iako je on tvorac ozbiljne muzike u Srbiji zajedno sa Stevanom Kranjcem i osnivač opere i prvi direktor opere, on jeste ponao nešto odavde iz Jasike i ostavio jedan trag na našoj muzičkoj sceni ogroman. Zbog toga mi je jako drago da je i Vlada Republike Srbije i Kruševac u svojoj proslavi Vidovdana uspela da prepozna to što je odavde poniklo, to jeste taj naš Stanislav Binički. Organizatori muzičke manifestacije su Kulturni centar Kruševac, Mesna zajednica Jasika, Osnovna škola i Kulturno-umetničko društvo Stanislav Binički, a pokrovitelj je grad Kruševac.
Narodna biblioteka Kruševac i ovog leta organizuje akciju pod nazivom Biblioteka na trgu. Tradicionalno druženje sa bibliotekarima, glumcima, animatorima i recitatorima održavaće se svakog utorka i četvrtka od 19 do 20 sati na trgu ispred Doma sindikate. Akcija pod nazivom Biblioteka na trgu sprovodit će se do kraja avgusta, a u okviru nje će naši najmlađi sugrađani imati prilike da se druže sa bibliotekarima, recitatorima, glumcima i animatorima. Ovu akciju realizuje Narodna biblioteka Kruševac u cilju popularizacije knjigi i čitanja među decom. Narodna biblioteka Kruševac u cilju popularizacije knjige i čitanja, razvijanja čitalačkih veština i svih vrsta pismenosti organizuje akciju Trg je naš. Tradicionalni letnji program biblioteke otpočeo je u četvrtak 7. jula 2021. godine. Ovo je šesta godina kako biblioteka organizuje susretanje bibliotekara i građana na trgu sa knjigom. U periodu od jula do kraja avgusta bibliotekari, glumci, animatori i recitatori družiće se na trgu ispred Doma sindikata dva puta nedeljno od 19 do 20 sati. Na ovaj način se stvara podsticajno okruženje za razvoj svih oblasti umetničkog stvaralaštva i nametanja biblioteke kao mesta gde se može provesti slobodno vreme. Cilj akcije je promocija knjige, čitanja i biblioteke te privlačenja novih kategorija korisnika. Akcija Biblioteka na trgu organizuje se dva puta nedeljno, utorkom i četvrtkom od 19 do 20 časova na trgu ispred Doma sindikata. Na finalnom takmičenju Frule, 34. saboru održanom proteklog vikenda u Prislanici, mladi bruski frulaši postigli su tradicionalno zapažen uspeh. Ovo je deo pobedničke kompozicije sa 32. sabora frulaša u Prislonici u izvođenju sestara Sofije i Teodore Kolarević iz Brusa. Iako se vratila sa još jednim priznanjem, duet sa sestrom, kaže Teodora, obeležio je njen ovogodišnji nastup na takmičenju. Dva put sam osvojila treće mesto, ove godine sam druga solo i u duetu sa svojom sestrom sam osvojila prvo mesto. Sa obzirom da sam prvi put sa svojom sestrom nastupala u Prislonici, ova nagrada mi je draga. Imala sam pozitivnu tremu, nastupila sam sa pesmom Zaspo Janko i Kolo Duša Novačkog. Teodora je učenica niže muzičke škole u Kruševcu, odsek etnomuzikologije i osvajač najviših nagrada i priznanja na takmičenjima i festivalima širom zemlje. Sa druge strane, za desetogodišnju Sofiju prvi nastup u Prislonici ostaće u posebnom sećanju. Nagrada je, kako kaže, rezultat napornog rada i upornosti uz sestrinu podršku. U duetu smo se takmičile sa pesmom Maramice od belog fluara i Kolom Kolobarski ves, a solo sam se takmičila sa pesmom Goranine Čepanine i Kolom Kolbarski ves. Svakog dana vežbam po više od pola sata. Sviram recimo jednu pesmu pa jedno kolo i to ponovim nekoliko puta da bi znala. Takmičenje Oj Moravo u Prislonici obeležio je još jedan Brusjanin, Luka Milanović. Pa ja sam u Prislonici bio i pre, ovo mi nije prvi put. Jedna nagrada je prvo mesto u duetu i evo sad ova drugo mesto u solo izvođenju. Svirao sam pesmu Žubor voda i Kolo Miloševka. Uspešan nastup na takmičenju podrazumeva niz segmenata. Iz Lukinog osmogodišnjeg takmičarskog iskustva ljubav prema muzici ipak je presudna. Mislim da se greške najmanje gledaju. Najviše se gleda kako ćeš da se ponašaš u toku sviranja ili kako se ti osjećaš dok sviraš, sve se to primeti. Trebaš da pokažeš da znaš to, da izvedeš, da si siguran i da voliš to da radiš. Nemoguće je nabrojati sve Lukine nagrade. Među brojnim nastupima ovu godinu obeležili su otvaranje svečane sednice Skupštine grada Kruševca na Vidovdan i učešće u prvoj srpskoj operi na Uranku. Meteorolozi kažu da nas i dalje očekuju vrućine, ali evo detalje.
U četvrtak pretežno sunčano i vrućina. Popodne razvoj oblaka može usloviti kratkotrajne lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab severni i severozapadni, pritisak oko normale. Minimalna temperatura u Kruševcu 19, maksimalna dnevna 37 stepeni. U petak pretežno sunčano i također vrućina. Vetar slab ujutru južni, a zatim jugozapadni ili promenljiv. Minimalna temperatura kretaće se od 16 do 24 stepena, a maksimalno 36 na severu do 40 stepeni na jugu Srbije. Za vikend i dalje velika vrućina uz pretežno sunčano vreme i maksimalne temperature ponegde i do 40 stepeni. U nedelju se očekuje razvoj oblaka koji može usloviti ređe kratkotrajne lokalne pljuskove popodne. U ponedeljak bi najzad trebalo da dođe do osveženja. Poštovani gledaoci, pratili ste Globus. Hvala vam na pažnji i prijatno.